Novosadska toplana u ponedeljak 7. oktobra počinje radove na izgradnji magistralnog prelovoda duž Futoškog puta za potrebe snabdevanja Telepa. Prema rešenju Gradske uprave za saobraćaj i puteve određena je privremena izmena režima saobraćaja na Futoškom putu od ulice Koste Racina do Vršačke. Za vreme izvođenja radova za potrebe pristupa gradilišne mehanizacije za saobraćaj će biti zatvorene krajnja desna saobraćajna traka, biciklistička i pešačka staza. 10. novembar je planiran rok za završetak ovih radova, koji neće uticati na kvalitet isporuke toplotne energije tokom grejne sezone, navode iz Novosadske toplane.